Ovo je, da kažem, postala već tradicija da se ovako okupljamo danas u ime Kvernelanda, pošto je jedna lepa godišnjica ove godine. Kverneland naime slavi 140 godina svog postojanja. Ovako je počela prezentacija i proslava 140 godina Kverneland priključnih mašina u radu. U organizaciji kompanije Titan Machinery svi ljubitelji poljoprivredne mehanizacije mogli su da pogledaju kako izgledaju mašine vrhunskog kvaliteta i performansi. Titan Machinery je generalni uvoznik, distributer, pored Case-a radimo i Kverneland, renomirana kompanija koja se bavi proizvodnjom implemenata. Ovaj susret danas koji smo prezentovali, odnosno koji pokušavamo da organizujemo, jeste nešto što je postala tradicija već unazad nekoliko godina, a ove godine imamo tu, da kažem, jedan mali kuriozitet. Ove godine naš partner Kverneland slavi 140 godina svog postojanja, tako da smo mi imali jednu obavezu, a i lepo povod da pozovemo sve naše partnere, kupce, da zajedno uveličamo taj dan i da skrenemo pažnju neke novitete koje će i naši kupci imati priliku danas da vide ovde na ovom polju. Naši posetioci danas će imati priliku da vide neke od noviteta. Ja bih možda pre svega izdvojio tu sejalicu SX Optima, to je sejalica koja je nešto novo što Kverneland praktično razvija. Da kažemo, ove godine i početkom, odnosno prošle godine su praktično krenuli te neke prvi modeli, tako da će naši kupci danas imati priliku vidjeti tu sejalicu. To je sejalica koja je namenjena za neke veće brzine, sejalica koja ima elektropogon, sejalica sa GPS pozicioniranjem, znači da je sejalica koja je praktično budućnost naše poljoprivrede. Mi svake godine sa našim partnerima, da kažem sa finansijskim institucijama, sa bankama, organizujemo određene pakete i za naše kupce praktično nudimo najbolje uslove u smislu kamata, u smislu rokova plaćanja, znači to radimo u saradnji sa bankama. Pored već dobro poznatih mašina firme Kverneland, proteklog vikenda posetioci i poljoprivredni proizvođači mogli su da se uvere i u kvalitet novih modela firme Case. Modeli ove firme odnedavno su prisutni i na tržištu Srbije. Danas zajednički sa Titan Machinery Srbije, koji je naš zvanični zastupnik za Srbiju, izlažemo traktore u proizvodnom programu Case-a, a između ostalog ovog puta izlažemo po prvi put Case Maxum 150 CVX i DCT Maxum isto od 150 konja. To su šestocilindrični traktori, novi modeli na našem tržištu. Nama je drago što se Titan odlučio konačno da predstavi ove modele. Oni do sada nisu bili u ponudi za srpsko tržište, ali od sada su i u ponudi za srpsko tržište. Case je takozvani full liner, proizvodi od priključaka preko traktora, balirki i kombajna. Takođe, interesantna stvar da Case ima najbolje kombajne za pamuk, kombajne za šećernu trsku. Znači, Case je proizvođač koji proizvodi praktično sve što može da zatreba jednom poljoprivredniku. U Srbiji predstavljamo traktorske proizvode, znači traktore od 50 konja do 620 konja i sa ponosom mogu reći da svi traktori u celoj gami su zastupljeni u Srbiji. Takođe kombajne koji posjeduju dobro poznatu axial flow tehnologiju, kombajne od 5 serije do 9 serije, balirke, telehendlere. Takođe, osim toga, Case zajedno sa Titan Machinery nudi kompletnu uslugu. Ono što izdvaja Case na ovom tržištu jeste podrška Titana, servisna podrška i podrška u rezervnim delovima. To je ono s čime se mi ponosimo i što dosta često ističemo. I zahvaljujući Titanu, sam proizvod je pouzdaniji, sam servis, sami rezervni delovi su na jako visokom nivou u Srbiji. Neosporno je da je kvalitet naših proizvoda na vrhunskom nivou. Međutim, ono što ćemo vidjeti u narednom periodu i što smo mogli vidjeti do sada su investicije Titana na srpskom tržištu i pre svega u servisnu podršku i podršku u rezervnim delovima. I to je ono što bi trebalo da bude opredeljujući faktor u kupovini mašina. Znači, ta postprodajna podrška. Kvalitet je tu, ali treba neko kao Titan da bude iza poljoprivrednika da ta mašina non stop radi. Na kraju krajeva i naš moto je mi vas držimo non stop operativnim. Tako i Titan prenosi taj moto u Srbiji na poljoprivrednike. U Bačkoj i okolini najveći deo zemljišta obrađuju ratari koji u svojim posjedima imaju od nekoliko stotina do više hiljada hektara. A kako bi unapredili svoju proizvodnju, oni već duži niz godina koriste samo najbolje mašine u svom radu.
Evo, već 12. godina saradnje sa Titan mašinerijom. Počeli smo još dok su bili White, posle su se promenili. Koristimo njihova 3 traktora i koristimo nekoliko Kvarneland mašina. Od toga bi istekao U-drill od 6 metara, sejalica za direktnu setvu koja je sad trenutno nije mogla da se prikaže jer je upravo u setvi uljane repice. Prvo moram momke da pohvalim na izuzetno korektnoj saradnji, podršci koja je u našoj proizvodnji dosta bitna. Znači, po meni nije bitno samo prodati mašinu, nego je i sama podrška servisa i dostupnosti servisa bitna jako. Tako da ti momci su stvarno u roku od 24 sata na terenu prilikom kvarova koji se dese, koji su, moram reći, izuzetno retki, ali se dešavaju. Po meni, za poljoprivrednog proizvođača, najbitnija je podrška, a da ne kažem da imaju izuzetno kvalitetne mašine iz njihovog programa, Case i Kvarneland, ja mislim da su to među vodećim svetskim proizvođačima poljoprivredne mehanizacije. Kverneland mašine mnogi iskusni proizvođači preporučuju svima onima koji žele da kupe kvalitetnu priključnu mašinu, da obavljaju posao bez problema, efikasno i lako. Sve mašine koje sam kupovao gledao sam da budu prva liga. Kverneland je zaista mašina koja, uopšte brend koji garantuje svojim imenom i dužinom postojanja firme, garantuje zaista vrhunski kvalitet. Kverneland je počeo u jednoj kovačkoj radionici pre više od 100 godina, a danas, kao što ste već vidjeli na ovoj prezentaciji, ima celu paletu raznih proizvoda. Ja sam se odlučio za plug. Verovatno tu neće biti za Kvernelandov plug, ali tu neće biti kraj. Verovatno će sljedeća tanjirača biti Kvernelandova ili setvospremač. Za sad imam jedan manje ubedljiv, ali to je isključivo zbog finansijskih prilika. A kad bude došao trenutak da se menja, onda će to biti Kverneland. Svakako i Case traktori su renomirani, kombajni takođe, oni su poznati po svom specifičnom stilu, da kažemo, i tom sistemu izvršavanja mase, ali opet kad dođe trenutak za to, onda ćemo razmišljati, a u svakom slučaju želeo bih da obnovim mehanizaciju. Ja sam rekao da je Kverneland prva liga, naravno on tu nije sam, ali ja sam se odlučio za Kverneland i nisam se pokajao, zaista nemam baš nikakvu zamerku. Kvernelandov plug koristim, ovo je 5. godina, bez ikakvih problema, bez ikakvih iznenađenja, zaista je to vredno svaki dinar koji je dat za njega.